دال في كتابه الكريم: ولا تنس نصيبك من الدنيا، وقال: والآخرة خير وأبقى. صدق الله العظيم. U ime Allaha milostivog, samilosnog, hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu dželešanu, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana. Samo njega obožavamo i samo od njega uputu i pomoć tražimo. Koga uzvišeni Allah dželešanu uputi i napravi put, nikoga ne može odvesti u zabludu, a koga Allah ostavi u zabludi, nikoga ne može uputiti i napravi put. Neka je salavat selam na Allahu poslanika, na Allahu miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Selam vas, drage majke, hanume, poštovana djeco, cijeni džemate, donji vukovija, uvaženi glavni imam, predsjedniče Medlisa, naš operativče Nevres Efendija, kolege imami, hafizi, predsjedniče povjereništva, povjereništvo i Enes Efendija, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meni je pripada čast i zadovoljstvo da vam se večeras obratim u svojstvu predavača, da kažem nekoliko riječi, da se podsjetimo na kur'anske poruke, na hadijske poruke, na poruke ashaba, Allahov poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ja ću na početku odmah reći ovako smjelo, a to je broj jedan stih, prvi stih, donji vukovija. Po mom rezonu i gledištu, 200 i nešto samo dodijeljenih ovdje, ovih srebrenih, bronzanih i zlatnih vakif. A pored toga čujem da ima i tamo ovih koji su ispod. Čestitam vam na to, svaka vam čast na aktivnosti. Možda će neko reći šta su se oni digli da reklamiraju. Zar nije rekao poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam neka dijeli, neka ne zna desnica što je dala ljevica? Jeste, ali za sadaku. Za ono između tebe i ono kome je treba sadaka. Ali mi ne bi znali ništa o vakufu, o instituciji vakufa, da nije poslanik sallallahu alaihi wa sallam davao u vakuf. Da nisu njegovi drugovi ashabi davali u vakuf i da se to nije prenijelo na generacije, da nisu sultani davali naši vakifi po Bosni i Hercegovini, mi ne bi znali da treba dati. Uzvišeni Allah dželešanuhu kaže u suri Muhammed, posljednjem ajetu: vi ste eto pozvani da udjeljujete na Allahu. Ima oni koji škrtare, na svoju štetu škrtare. Allah je bogat, a vi ste fukari. A ako okrenete glave svoje, Allah će vas zamijeniti narodom koji neće biti kao vi. Hvala Allahu dželešanuhu, pa imamo oni koji su u prvom dijelu ovog ajeta, koji su pozvani, koji udjeljuju, koji nisu škrti i koji ne škrtare, koji nisu fukare, koji su svjesni nagrade da ono za što su dali, da će im to biti upisano na onom svijetu. Allah nam poručuje u dijelu kur'anskog ajeta, a ne zaboravite, vi imate i svoj udio na ovom dunjalu, naravno živite na dunjalu, međutim, kaže nam sure A'la, ahiretu kaj u erka, ali veća vam je korist ahiret. Treba se pripremiti. A Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nam poručuje i kaže: ono što udjelimo sebi, udjelimo. Jedino u islamu je, kaže, sadaka ne umanjuje imetak. Na
našim razonom, dunjaluškom, mi kada damo, mi smo izgubili. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam poručuje i kaže ono što udjeliš je korist. Zar to nije tako, draga braćo i sestre? Pogledajte samo, imamo mi jedan lijep običaj, lijep adet, kada neko preseli, mi se vratimo u kuću. Pa one musafire počastimo. Međutim, onaj umrli je samo ponio ono što je udjelio. A mi, kada smo se vratili, nakon 10 minuta, 15, zanesemo se i zaboravimo. Kaže glavni imam, nakon godinu, pa zaboravi se on, odmah onih pola sata, počne se smijati za tim ručkom i zaboravimo na naše umre. Zaboravili smo zašto smo došli tu. Znači da je samo korist od onoga, nije korist ni u imetku koji će ostati, ni u našoj porodici, samo ono što smo udjelili, što smo dali. Da li mi, draga braća i sestre, razumijemo stvarno ove poruke kuransko-hadijske? Kako su to razumjeli ashabi? Kada bi nešto uzvišeni Allah Đelešanu rekao. Da li mi stvarno kažemo to je Allah rekao i oko toga nema priče? To je tako. U ashaba je to bilo tako. Vidjet ćete iz primjera, iz njihovog života, da je to stvarno bilo tako. Ono što je Allah Đelešanu rekao, oni nisu postavljali pitanje i izvršavali su odmah Allaha Đelešanu naredbe. Nisu se nimalo dvoumili oko toga. Islam i islamska civilizacija, draga braće i sestre, imala uspona i padova, stagnacija. Međutim, muslimanima dvije stvari nisu mogli nikada uzeti. A to je znanje i vakf. Ove dvije stvari su usko povezane. Uzročno-posljednična veza. Ako hoćeš da vidiš stanje nekog naroda u znanju, pogledaj njihov odnos prema vakfu. Pogledaj kako se oni odnose prema vakfu. Kako poštuju vakfu. Vi dobro znate, pogotovo ovi stari, naši stari su čuvali vakfu. I kaže, barem su meni pričali, da bi, kaže, kada bi prelazili preko vakufske zemlje, skidali obuću, da ne bi slučajno prenijeli iz vakufske zemlje u svoju zemlju. Da ostane. Toliko su vodili računa o vakufu i vakufskoj imovini. O onome što je neko dao. Uzvišeni Allah Đelešanu mu kaže u ajetu, u istinu vi nećete postići dobročinstvo sve dok ne udjelite ono što najviše volite. Kada je ovaj ajet objavljen, kaže, bio jedan ashab po imenu Ebu Dahra el-Ensar. Kada je čuo ovaj ajet, došao je kod poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu, Allahu poslaniće, pa zar treba Allahu Đelešanu išta? Zar njemu treba nešto? Osim, treba njemu nekakav zajam. Međutim, ovaj ajet, kaže kada je čuo Ebu Talha, za ovaj ajet, kada udijelite nešto, nećete. Postiće ono, odnosno, sve dok ne budete udijelili ono što najviše volite. Kaže, kada je čuo Ebu Talha, došao Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i kaže, Allahov poslaniče, ja imam jednu baštu koju ja volim, koja se zvala Bejruha. Tu bi, kaže, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ulazio u tu baštu, bila je pitka voda, pa bi se malo odmarao, pio bi vodu. Kaže, ja tu baštu želim, najviše je volim i želim da je dam kao trajno dobro. Allahu
selamu i kaže ja sam dobio u nasljedstvo Allahov poslaniće baštu palmovike na Hajberu, želim da im dam u trajnu dobu. I njemu odgovara Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam isto, ništa nisi mogao pojaviti. A drugi ajet gdje uzvišnji Allah dželešanu kaže, a ko je taj koji će Allahu drage voljen zajam dati, da mu Allah vrati mnogostruko. Ovdje se spominje ovaj Ebu Darda, Helen Sari, i pita Allahu poslanić, zar treba Allahu zajam, gospodar? Kaže, ovaj zajam, drage voljen se misli na trajno dobro. Sada. I Allah će za ono što mi damo kao trajno dobro nama vratiti milost. Kaže Allahu poslaniće, hoću li ja zaraditi džennet za to? Kaže, hoćeš. Ja imam, kaže, dvije bašte, nemam više ništa gdje su palme koje rađaju, prehranjujem porodicu od njih, ja i dajem obim. Kaže njemu Allahu poslanik Muhammed alejhi selam, ne, ostavi jednu sebi, a jednu dan kao trajno dobro. Kaže njemu, a Allahu poslaniče, hoću li ja takvu istu imati u džennetu? I hoću li ja i moja porodica radi toga što ja dam, ući u džennet? Kaže njemu Allahu poslanik, hoćeš je budati. I kaže, ja imam bolju baštu koja ima 600 palmi, ja nju daju, da imam takvu džennetu. I kaže, otišao je do te bašte da obavijesti svoju suprugu o tome, kada je došao ona i djeca beru one datule i on obavještava svoju suprugu. Kaže ona njemu, ništa bolje nisi mogao raditi od te trgove, od tog zajma koji se dao. I kaže, u njej u rukama djece je bile su ove datule, ona je odmah uzela iz njihovi ruku, ispustila to na zemlju i izašli su iz te bašte. Nedavno, sad želim koliko su ashabi razumjeli ove poruke kuranske, koliko mi, nadam se da to ovdje nema, i evo iz ovih primjera vidimo da nema, priča mi jedan moj drug prijatelj, kaže, došao mu džematlija, hoće da uvakufi zemlju. Maša, hvala Allah, kad ima takvih ljudi. Kaže, efendija, hajmo da vidite tu zemlju. Kaže, ma ne možemo mi doći do te zemlje. Samo kaže, može dron doći. Hoće on da uvakufi. To je nekde, ne treba, to treba neko da se brine tu zemlju, to ostaje. Ali kaže, efendija, imam ja jedan uslov prije tog vakfa. Da mi kaže, obezbijedite put do te parcele, kroz komšijsku, nema ni puta. Kaže, imam ja hrastove da posjećem, da izvučem, pa ću ja onda to dati vakfu. Pogledajte sada, nas, razumijevanje kuranskih ajeta i ashaba. Drugi primjer gdje mi priča jedan efendija, kaže, dao jedan džematlija vakuf i džematski odbor odobrio mu, kaže, efendija, otiđi, ima gore drva na sjeci sebi, porod svojoj u tom vakufu. I kaže, ja otišao, sjećim, kad ide ovo vakuf. Selam, alaikum, selam. Kaže, efendija, što to radiš? Kaže, evo, dao mi džematski odbor, nije to više njegovo, prošlo to vakufskoj direkciji provedeno, dobio on vakuf nam na tu parcelu. Kaže, efendija, jest, ali ja nisam ga dao šumu. Ja sam dao, ja nisam drva dao, ja sam dao zemlju. Ne može se to sjeći, ja ću to doći posjeći. E to su naša razumijevanja. Takvi ne treba da budemo. I nadam se ako Bog da nećemo biti takvi.
taj primjer je, kaže, bio jedan tabin, Ahmed ibn Miskin, tako se zvao. I kaže, došao mu jedan čovjek, komšija, po imenu Ebu Nasr, El-Esam. Kaže, žali mu se da ima dijete i ženu, glad je udarno u njegovu kuću, da mu pomogu. A kaže, Ahmed ibn Miskin, nisam imao. Da bi mu pomogao. Kaže on njemu, hajde, uzmi abdest, hajmo klanjati dva rekata i hajde sa mnom na more, na obalu mora. Kaže, obalu uzeli su abdest, klanjali dva rekata i došli na obalu mora, podigli ruke, kaže, Allah dželešanu mu dade da izađu dvije ribe, velike, ogromne ribe. Kaže njemu, Ahmed ibn Miskin, uzmemo na se ove dvije ribe, idi na pijacu, prodaj i kupi svoju porodicu med. Kaže, tako sam i radio. Kada sam kupio, kaže, jednu onu pogaču, onaj hljeb, bio je slatka, a jedan slan s mesom. Kaže, otišao sam do ovog šeha Ahmed ibn Miskina i kaže mu, izvoli, izaberi sebi koju hoćeš, pomogu si mi, a ja ću mu drugom kaže ne. Da sam ja radi toga, ne bi nama Allah dželešanu dao. Ja nismo mi obavljali namaz i molili da bi dobili od toga, nego da bi tebi pomogu. I kaže, krenuo sam kući sa one dvije korice hljeba, slatkom i slanom, kaže, kada na ulici, a kaže, tako mi Allah, moje dijete kod kuće je gladno, plače, i moja supruga. A kaže, na ulici sam sreo jetima, dijete i majku koje plače i kaže, ova majka, daj to hljeba ovom mom jetimu. I kaže, zamislio sam se, nisam znao šta da uradim. I onda sam odlučio da im dam taj. Kaže, ništa ljepše nisam vidio od osmijeha na to licu tog djeteta. A kaže, nisam ljepše suze na dobu koju je uputila ta majka za mene. Kaže, otišao sam, udalio sam se od njih. Sjeo sam na ulicu i počeo da plaću. Ne mogu doći kući, djete mi glada. Kaže, neko je povikao, gdje je u nas? Prvo sam mislio, kaže, da bi se učinio. Pa sam, kaže, onda opet kada je ponovilo, ja sam se javio, kaže, došao čovjek iz Horosana, traži me. I kaže, donio je dosta imetka. Kaže, kada sam došao tamo, ne znam čovjeka, ne znam ko je, ne znam šta je, izvoli. Kaže, ja i tvoj babo smo imali jedan dogovor, poslovni dogovor, gdje je on meni pozajmio novac. Ja sam, kaže, ovdje u ovom mjestu započeo da radim i propao sam. I otišao sam, kaže, u Goru sam da radim, ali taj dug sam zapamtio tvoj babo. I onda sam, kaže, mnogo zaradio i želim sada da vratim taj dug tebi, nasljedniku, 30.000 dirhema. Kaže, evo nasad, sve mu se rasvijetlo. Kaže, od tada sam počeo da dijelim. Kaže, 1.000 dinara je znao svaki dan da podijelim. Ono sam dijete, kaže, obezbijedio, otišao za onu majku mi obezbijedio. I kaže, na sve strane sam dijelio, Allah je povećavao. Fakto mjeti, kaže, jedno večer sam legao spavao. Kad sam zaspao, usnio sam, san došao na sudnji dan. Sanjam, kaže, ispit. I prozivaju mene, gdje je Ebu Nasr?
I kaže, počeli su da nabacivati. Na jedan tas dobra, na drugi tas loša. Kaže, prevagnula loša. Hiljade dinara udjeljivo svaki dan. Ali kaže, ispod sve ti uvijek je bilo, ja sam pomogao, pa sam ovome dao, pa sam malo pomislio u sebi. I bila je neka primjesa kibura, ohlost, malo umišljenost. Ja sam bolji, ja mogu više. Kaže, ima li još išta upita, kaže glas, gotovo. Vidim ja, kaže, u nas, usnu, sanjima, san. Kaže, džehennem. Ima, kaže. Šta ima, kaže, imaju dvije, tri korice, lijepo, pogače. Šta će mi, kaže, one pomoći, kad mi ništa nije moglo. Kaže, stavili su i počeo se vaga podizati sa dobrim djelom. Ima li još išta, opet povijeka glas, kaže, ima osmijeh, jer ti ima kojih sam usrećio. I njeg stavili i kaže, treće, one suze, one majke, koje sam dao, kaže, i onda sam